Vakcinaciju u Srpskoj potrebno je ubrzati. Republički štab za vanredne situacije donio je zaključke koji će doprinijeti bržoj imunizaciji. Sredinom jula očekuje se isporuka kineskih vakcina. Druga komponenta Sputnika V stići će do kraja mjeseca, najavio je šef predstavništva Srpske u Moskvi Duško Perović. Da bi proces vakcinacije bio brži, bolnice su dužne da domovima zdravlja obezbijede po dva tima sa ljekarom i medicinskim tehničarom. Prema potrebi biće organizovani dodatni vakcinacijski punktovi i mobilni timovi za vakcinisanje građana kojima je pristup zdravstvenoj ustanovi otežan. Republički štab za vanredne situacije zadužuje domove zdravlja da od 12. jula vakcinaciju građana protiv COVID-19 organizuju u periodu od 9 do 19 časova radnim danom, a subotom u periodu od 9 do 15 časova. Građani kojima se približava 90 dana od primanja prve doze Sputnika V pitaju kada će biti revakcinisani. Od 400.000 doza za koje je vlada Srpske izdvojila gotovo 15 miliona maraka, stiglo je 125.000 prve komponente. Šef predstavništva Republike Srpske u Moskvi kaže da se na preostale vakcine čeka zbog masovne vakcinacije stanovništva u Rusiji i da se intenzivno pregovara da Srpska što prije dobije preostale vakcine. Nije još prošlo 90 dana od te doze koja je stigla 27. aprila, koliko je, jedno, dve, tri nedelje ima. Dotle će stići sigurno, ja razumem ljude, sve razumem, međutim nije tako kritično. Da se razumemo, ne treba praviti tolike panike. Kineske vakcine trebalo bi da stignu sredinom jula, najavila je ministarka financija Zora Vidović. Stanovništvo će biti vakcinisano bez zakazivanja. Dolazi 13. u Beograd na aerodrom, znači 15. će biti kod nas i da će nakon toga krenuti masovna imunizacija stanovništva, znači neće više biti ugovaranja, nego jednostavno otvorit će se punktovi, više punktova u svim opštinama i radit će se vakcinacija 12 sati dnevno. U Srpskoj je u posljednja 24 časa jedno lice oboljelo od COVID-a, dok je u Federaciji 16 novo oboljelih.